Podgorički vodovod moraće da raskine ugovor o izgradnji prve faze sekundarne kanalizacije u Podgorici vrijedan 1.800.000 eura, koji je zaključio sa kompanijom Toškovići, jer je njen vlasnik Ivica Tošković prošle godine pravosnažno osuđen zbog stvaranja kriminalne organizacije i utaje poreza. Iz njemačke KfW banke istraživačkom centru Mansa potvrdili su da dalje finansiranje projekta u koji je uključena kompanija Toškovići više nije moguće iz njihovog kredita. Zanimljivo je i da se crnogorski nadležni organi ne bave ovim slučajem, budući da i domaće zakonodavstvo izričito zabranjuje ugovaranje poslova sa licima pravosnažno osuđenim za krivična djela sa elementima korupcije, pranja novca i prevare. Detaljnije Ljubica Milićević. Glavni grad je ove godine aktivnije radio da poboljša kanalizacionu mrežu u Podgorici. Najavljen je početak izgradnja novog kolektora i sekundarne kanalizacione mreže. Projekat je finansiran novcem njemačke KfW banke pomoću dva kredita vrijedna 35 miliona eura. Tenderska pravila KfW banke predviđaju da ugovori koji se finansiraju novcem banke ne mogu biti zaključeni sa kompanijama i licima koja su pravosnažno osuđena za učestvovanje u kriminalnoj organizaciji, pranje novca, terorizam, dječji rad ili trgovinu bijelim robljem. Da Podgorički vodovod nije poštovao uslove kredita KfW banke, ali ni pozitivne zakone Crne Gore, pokazuje to što je u martu ove godine sa podgoričkom kompanijom Toškovići potpisan ugovor o izgradnji kanalizacione mreže na Koniku vrijedan 1.800.000 eura. U momentu potpisivanja ugovora vlasnik kompanije Ivica Tošković već je bio pravosnažno osuđen za krivična djela stvaranje kriminalne organizacije i utaja poreza nakon sprovedene istrage u slučaju Vardar. Tošković je označen kao član kriminalne grupe koja je oštetila državni budžet za 3.700.000 eura. A u sporazumu o priznanju krivice zaključenom prošle godine obavezao se da vrati 140.000 za koliko ga je tužilaštvo teretilo i plati kaznu od 40.000 eura. Odgovor na pitanje kako je zaključen ugovor sa Toškovićem Mans pokušava da dobije od glavnog grada i vodovoda, ali ni na jedan od poslatih mailova još od kraja jula nije stigao odgovor. Praksa ignorisanja svih značajnijih i delikatnijih tema koje traže odgovor javnosti kulminirala je inače od kada je na mjesto gradonačelnika došao Ivan Vuković. U međuvremenu kompanija Toškovići nastavila je da realizuje potpisani ugovor, što je potvrdio i gradonačelnik Vuković tokom jedne od posjeta gradilištu na Koniku krajem avgusta. Svakako najznačajniji projekat koji valja pomenuti u tom kontekstu jeste izgradnja nove mreže kanalizacije u okviru našeg projekta VIK, izgradnje sistema za prečišćavanje otpadnih voda. Dakle, od ukupno 20 km nove kanalizacije koliko imamo namjeru da izgradimo u narednih godinu i pol dana, na prostoru Konika i Vrala Ribničkih izgradit ćemo 1/3, dakle 6,5 km. Evo, kao što vidite, trenutno smo u ulici druge crnogorske brigade, radovi se odvijaju uspješno, jednu ulicu smo već završili u dužini 250 metara i koristim priliku da se zahvalim kompaniji Tošković koja za sada uspješno odgovara tom izazovu. Odgovor je međutim stigao od njemačke KfW banke koju je istraživački centar Mansa obavijestio da je došlo do kršenja tenderske procedure, što su nakon internih provjera iz banke i potvrdili. Nakon analize relevantnih dokumenata došli smo do zaključka da ovaj slučaj podliježe sankcijama. U tom smislu informisali smo ugovarača vodovod i kanalizaciju Podgorica da ovaj ugovor nije moguće finansirati iz sredstava KfW banke i EU investicionog okvira Zapadnog Balkana. Nakon ovakvog odgovora banke, jasno je da vodovod mora raskinuti ugovor sa kompanijom Toškovići. Zanimljivo je i da se crnogorski nadležni organi ne bave ovim slučajem, budući da i domaće zakonodavstvo izričito zabranjuje ugovaranje poslova sa licima pravosnažno osuđenim za krivična djela sa elementima korupcije, pranja novca i prevare. Kako pak vodovod planira da nastavi realizaciju posla, još nije poznato, jer ni to preduzeće, a ni glavni grad nijesu odgovorili ni na ovo pitanje. Sa druge strane, Mans je obilaskom terena početkom sedmice utvrdio da mašine i radnici Toškovića nesmetano nastavljaju sa radovima.